Otvoreno je novih 11,3 km autoputa Miloš Veliki od Preljine kod Čačka do Pakovraće. Do Požege je ostalo da se završi manje od 20 km. Prema rečima premijerke Ane Brnabić, ta deonica biće završena do kraja ove godine ili u prvom kvartalu naredne godine. Navodi da su u Srbiji u toku radovi na 12 autoputeva i brzih saobraćajnica, čija je vrednost 3,8 milijardi evra. U protekla 24 sata u Srbiji je registrovano 13.153 novo zaraženi koronavirusom. Na bolničkom lečenju su 3.533 pacijenata, od kojih je 151 priključen na respiratore. 57 osoba je preminulo od posledica virusa. Bosna i Hercegovina je na evropskom vrhu ako govorimo o lošim statistikama. Ukupan broj smrtnih ishoda zbog infekcije koronavirusom je 14.243. Istovremeno u Hrvatskoj je evidentirano 13.625 preminulih. U Srbiji je 13.417. Sve ostale zemlje imaju manje od 10.000 umrlih. Ove brojke prema podacima epidemiologa direktno su vezane za procenat vakcinisanih, a on je u Bosni i Hercegovini najlošiji, tek 25,7%, dok razvijene evropske zemlje beleži i do 80% vakcinisanog stanovništva. Otežavajuća okolnost u suzbijanju širenja pandemije COVID-19 tokom školske godine je to što deca nisu obuhvaćena vakcinacijom. Podsjetimo, prostor Zapadnog Balkana je prostor na kome je do sada evidentirano 4,5 miliona obolelih od koronavirusa. Istraživanje ruske vakcine Sputnik Light pokazalo je da će osobe koje su primile tu vakcinu kao treću dozu biti 100% zaštićene 3 meseca protiv soja Omikron, saopštio je direktor centra Gamaleja Aleksandar Ginzburg. Dodaje da 75% vakcinisani Sputnikom V imaju antitela koja neutrališu Omikron soj. Podnošenje zahteva za upis u prvi razred osnovne škole van područja škole traje do 1. februara, saopšteno je iz Ministarstva prosvete. U slučaju da roditelj, odnosno staratelj, želi da upiše dete u školu kojoj dete po prebivalištu ne pripada, zahtev izabranoj školi podnosi najkasnije do 1. februara, navodi se u saopštenju. Radnici koji žele da provere da li im poslodavci plaćaju doprinose u kojem iznosu, sa kojim datumom su odjavljeni ili prijavljeni, ne moraju za svaku proveru dolaziti do šaltera Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. To mogu učiniti i elektronski. U Fondu PIO moraju otići da uzmu PIN kod sa kojim kad god žele mogu proveriti ove podatke. Poreski obveznici još danas mogu da se prijave za subvencije za nabavku novih finansijskih uređaja za prelazak na novi sistem fiskalizacije. Obveznici po svakom prijavljenom poslovnom prostoru i svakoj fiskalnoj kasi od države dobijaju po 100 evra u dinarskoj protivrednosti, dok obveznici fiskalizacije koji nisu u sistemu PDV-a dobijaju 20% veće iznose. Pušten je u rad jedinstveni ekološki informacioni sistem putem kojeg će građani moći da prijave ekološke probleme, saopštila je ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Ovo je važna vest za građane Srbije. Sada će u svakom trenutku moći da prijave ekološke probleme sa kojima se susreću u lokalnoj samoupravi. Administratori će prikupljati informacije sa terena i pozivati nadležne službe da reaguju, pre svega inspekcije i druge službe u lokalnim samoupravama, kao i Republičku inspekciju za zaštitu životne sredine, dodala je Vujović. Fudbaleri Novog Pazara i Arsenala iz Tule odigrali su 1:1 u prijateljskom meču u Antaliji. Novi Pazar je poslednji test u Antaliji zakazao za 3. februar protiv druge ekipe moskovskog Spartaka. U Sandžaku danas prepodne pretežno sunčano i toplo. Posle podne se očekuje na oblačenje, a uveče kiša, na planinama sneg. Jutarnja temperatura od -6 do 1, a najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. U Novom Pazaru umereno oblačno sa sunčanim periodima. U večernjim satima moguć je slab sneg. Jutarnja temperatura -2, najviša dnevna oko 6 stepeni.